Shvatajući važnost očuvanja neknjižne građe i u oblasti sporta, Centar za digitalizaciju gradske biblioteke započeo je digitalnu obradu i arhiviranje sportske baštine grada Čačka. Na stotine fotografija, na hiljade dokumenata, pisanih i štampanih članaka, kao i videozapisa iz arhive fudbalskog kluba i košarkaškog kluba Borac, biće dostupno istraživačima i svim zainteresovanim građanima u digitalnoj formi pri zavičanom odjeljenju biblioteke Vladislav Petković Dis. Nekoliko albuma fotografija i nekoliko albuma novinskih isečaka iz istorijata košarkaškog kluba Borac. Na tim fotografijama se nalaze značajni sportisti našeg grada koji su u ranijem periodu nastupali čak i za reprezentaciju bivše Jugoslavije, kao što su Radmilo Mišović, Dragan Kićanović, Željko Obradović, Marko Ivanović, koji je aktualni predsednik kluba sada. I veoma značajna građa je sačuvana, tu je negde oko 400 fotografija iz tog perioda i možda hiljadak dokumenata novinskih isečaka o borcu kroz istorijat. Posebnu pažnju privukla nam je uredna i izuzetno sadržajna kolekcija Bosmenke Stevanović, koja je bila dugogodišnji sekretar fudbalskog kluba Borac. Gospođa Bosmenka Stevanović, koja je bila dugogodišnji sekretar u klubu, je vodila jednu evidenciju gde jedna sveska sadrži spisak igrača koji su igrali u fudbalskom klubu Borac sa popisom koliko su utakmica odigrali, koliko su sezona odigrali i takođe kolekciju novinskih isrčaka, a druga kolekcija se sastoji od popisa fudbalskih utakmica po sezonama sa rezultatima, koji su igrači igrali, postignuti golovi, koji su bili treneri. Za 10 godina rada Centar za digitalizaciju u saradnji sa zavičajnim odjeljenjem digitalizovao je, time zaštitio i sačuvao oko 90.000 stranica građe od važnosti za istoriju i kulturni život Čačka. Na građane se apeluje da privremeno ustupe centru svoje kolekcije kako bi one bile trajno sačuvane i dostupne.